veoma dobra utakmica protiv budućnosti Volija, u kojoj je pobjedio stresni tim. Mornar odlazi u Sloveniju, utakmica protiv Krke prije tri sezone, to je bila prelomna utakmica za opstanak Mornara u ligi. Mornar ove godine ne razmišlja o opstanku u ABA ligi, ali i ta utakmica sa Krkom može da bude presudna. Šta šef službenog štaba Mornara Mihajlo Pavićević očekuje od te utakmice u Novom mestu? Pa, opšte je poznato da Krka je na domaćem terenu izuzetno, izuzetno nezgodan protivnik, ne samo Mornaru, nego i ostalim ekipama, što su i potvrdili rezultatima i prošle godine i ove godine. Ne znam, zaista pravi razlog, da li je ta dvorana, nešto, svi se nešto žale nekako, ali teren je teren. Znači, nema na što da se žale, ali jednostavno oni kući igraju jako dobro. Evo, ove godine su dobili Crvenu zvezdu, tako da nas očekuje jedna vrlo, vrlo teška i, rekao bih, prije svega, mislim i da će biti neizvjesna utakmica. Mi smo u jednom, rekao bih, usponu forme, evo, posle utakmice protiv budućnosti i ova utakmica u Ligi šampiona nam daje za pravo da idemo sa određenom dozom optimizma, da eventualno sa pobjedom u Novom mjestu zadržimo priključak za timove iz vrha tabele. Neće to biti nimalo lak posao, kažem, jer je Krka sastavljena izuzetno kvalitetnih igrača, izuzetno kvalitetnih pojedinaca i morat ćemo da budemo izuzetno, izuzetno skoncentrisani kako u odbrani, tako i u napadu, da bi došli do pobjede. Pogotovo, rekao bih, u odbrani, jer oni maltene igraju bez nekog klasičnog centra, to većinu vremena provode dvije četvorke, gdje su svi pet igrača jako dobri šuteri, to nije lako zabraniti, ali nadam se da ćemo i mi sa jednom pametnom igrom u napadu zadati njima dosta problema u fazi odbrane. Hvala. Mnogo sreće u Novom mjestu. Hvala i vam.